ProCredit banka oduvek je bila posvećena zaštiti životne sredine, i to ne samo kroz interne, već i kroz mnoge druge mere koje uključuju ulaganje u energetsku efikasnost i obnovljive izvore energije. Ona prati visoke standarde po pitanju uticaja svojih poslovnih aktivnosti na životnu sredinu i ispunjava ih kroz internu edukaciju i informisanje zaposlenih, a nastavlja kroz saradnju sa klijentima. Poput ProCredit banke, postoji još uticajnih pravnih subjekata koji prepoznaju značaj očuvanja životne sredine i energetske efikasnosti. Vrbaško poljoprivredno preduzeće Sava Kovačević, osnovano 1946. godine, oduvek je po postignutim rezultatima moglo da stane rame uz rame sa gigantima poput PKB-a. Pre nešto više od jedne decenije, većinski vlasnik ovog preduzeća postala je kompanija Mirotin, koja je uspela da zadrži dobre rezultate u poslovanju, pritom modernizujući proizvodnju i tehnologiju koja se u njoj primenjuje. Mirotin je baš u tom pravcu išao i u razvoj i napravljena je sušara za semenski kukuruz koju je investirala ProCredit banka. Ta sušara radi i veoma kvalitetan rad ima. Dalje smo onda sa ProCredit bankom također finansirali jedan CHP uređaj u mlekari koji je također u pogonu i koji donosi dobre rezultate. I na kraju imali smo, to je sad ove godine najnovije, sa ProCredit bankom finansiranje sušare za seno i za povrće. Pre nego što je kompanija odlučila da investira u potpuno novu sušaru, menadžment kompanije je razmatrao mogućnost rekonstrukcije već postojeće sušare. Međutim, uzimajući u obzir da kapacitet eventualno rekonstruisane sušare ne bi zadovoljio ispunjenje plana povećanja proizvodnje, kao i znatan utrošak mazuta kao glavnog izvora energije, rukovodstvo kompanije odlučilo je da, umjesto rekonstrukcije postojeće, izgradi potpuno novu sušaru, koja će biti priključena na postojeću biogasnu elektranu. Sušara za Lucerku u tehnološkom smislu objekat je kapaciteta 6600 metara kubnih, rasute robe ili 108 cilindričnih bala deteline i podeljen je u 5 odvojenih boksova za sušanje. Unos i iznos sena i lucerke vrši se preko utovarnog mosta, koji se kreće celom dužinom objekta. Topao vazduh, koji dolazi iz biogasnog postrojenja, kroz sušaru cirkuliše preko rekuperatora, to jest izmenjivača toplote, čime se smanjuju toplotni gubici. Čitav proces je automatizovan. Sistem za monitoring omogućava praćanje temperature vazduha i trenutnog unosa sena, kao i automatsku kontrolu parametara. Ovakav slučaj predstavlja jedan od najboljih primjera kako se sva proizvedena energija može koristiti na efikasan način, pri čemu se dobija stočna hrana izuzetno kvaliteta. Ja sa aspekta stočarstva mogu da vam kažem da je suština ovog projekta konstantna proizvodnja kvalitetnog sena. Znači, ne zavisimo od vremenskih prilika, suština je da se lucerka pokosi u optimalnom momentu, da zadrži optimalan odnos proteina, svaljive celuloze, beta karotina, da se što više sačuva udeo lista u samoj masi, da se izbjegne prilikom baliranja rastori i gubici, samim tim se direktno ili indirektno utiče na proizvodnju. Pošto imamo farmu sa oko 2000 grla, imamo dosta veliku proizvodnju lucerkinog sena i livadskog sena. Proizvodnja je na oko 200 hektara, sa tih 200 hektara tu je oko 2000 tona. I ako to uradimo na ovoj sušari, tih 2000 tona znači veoma veliki napredak u proizvodnji mlijeka. Dobija se kvalitetnije seno sa više proteina, sa sačuvanim beta-karotinom i sa povećanjem proizvodnje mlijeka od takvog kvalitetnog sena. Dovoljno je samo da postignemo povećanje po 1 litar po kravi, što znači svakodnevna proizvodnja veća za 850-900 litara, pa to kad uzmemo na godišnjem nivou, to mora da vrati ovaj kredit koji je uložen. Kompanija u okviru pomenute sušare gradi i trakastu tunelsku sušaru za sušanje povrća i voća godišnjeg kapaciteta 980 tona, u kojoj će se za početak sušiti spanać. Pored spanaća, u okviru ovog objekta moguće je sušiti i ostale vrste povrća, voće, pa čak i lekovito bilje, što otvara nove mogućnosti da se ova poljoprivredna proizvodnja u bliskoj budućnosti diverzifikuje. Dakle, šta kažu cifre? Iznos ove investicije bio je nešto preko 1.700.000 evra, sa učešćem klijenta od 800.000, dok je ostatak pokriven od strane banke.
Kredit je podeljen na 84 mesečne rate koje pojedinačno iznose oko 13.200 evra svaka. Međutim, ovdje se ne radi samo o isplativosti kredita, već i o uštedama na osnovu energetske efikasnosti koje se kroz ovu investiciju ostvaruju. Naprimjer, stara sušara za seno imala je potrošnju od 44.752 MW časova godišnje, dok se izgradnjom nove sušare ta potrošnja smanjila na 5.783 MW časova ili za nevjerovatnih 87%. Također, emisija ugljen dioksida u atmosferu umanjena je za 12.040 kg na godišnjem nivou. Što se tiče sušare za povrće, ukupna potrošnja energije bit će smanjena sa 18.720 na 7.160 MW časova, što predstavlja uštedu od 62% uz smanjenu godišnju emisiju ugljen dioksida od 3.840 kg. Ovaj potez poljoprivrednog preduzeća Sava Kovačević predstavlja dobar primjer kako se kroz mudre investicije, pažljivo planiranje i energetsku efikasnost mogu ostvariti izuzetne uštede, imajući pri tome na umu i zaštitu životne sredine.